već imamo preko 200 zahteva za subvenciju u ovoj godini, kao i prethodne godine. Najveće interesovanje je za nabavku poljoprivredne mehanizacije. Što se tiče uslova, osnovni uslov je da je poljoprivredni proizvođač koji je nosilac poljoprivrednog gazdinstva, ima prebivalište u našem gradu i da su parcele koje poseduje da se nalaze na području našeg grada. Da bi uopšte, to je osnovni uslov, da bi uopšte mogao da konkuriše za ove subvencije. Naravno, potrebno je da dostavi potvrdu o aktivnom statusu, izvod iz strukture biljne ili životinske strukture i potvrdu da je gazdinstvo registrovano kao komercijalno. Ove godine smo povećali limite za subvencije. U prethodnoj godini je maksimalni iznos subvencije iznosio 280.000 dinara po svim merama. U ovoj godini je limit 360.000. Znači, naši poljoprivredni proizvođači će moći po više mera da konkurišu, ali maksimalan iznos subvencije je 360.000 dinara ili 50% od investicije do ovog maksimalnog iznosa. 50% bez osnovica je bez PDV naknade. Faktura može biti i veća, ali ukupan iznos subvencije ne može preći iznos od 360.000 dinara po svim merama.